Sutra ujutru pretežno vedro na jugu i u sjevernim predjelima, oblačnije u centralnim i istočnim. Na planinama i višim predjelima uz umjeren mraz. Sredinom dana promjenjivo oblačno u većini predjela, uz sunčane intervale koji će najviše biti na jugu. Vjetar slab pretežno sjevernih smjerova. Današnja temperatura kretala se od 1 do 6, a sutra nas očekuje od 0 do 5 stepeni Celzijusa. U utorak ujutru u većini krajeva pretežno vedro, lokalno sa maglom po kotlinama i riječnim dolinama. Na planinama i višim predjelima umjeren do jak mraz. Sredinom dana pretežno sunčano u većini krajeva. Posle podne i uveče na oblačenje sa zapada zahvatit će većinu krajeva. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 5 stepeni. U srijedu tokom dana oblačno u većini predjela od sjeverozapada ka centralnim predjelima uz uslove za kišu i provejavanje susnježice ili slabog snijega. Posle podne u centralnim i južnim predjelima uz uslove za slabu kišu koja se ledi pri tlu. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 4. U četvrtak u toku prije podneva kiša će zahvatiti sve krajeve. Tokom dana i uveče oblačno sa kišom u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 1 do 5 stepeni Celzijusa.